Skupština Tuzlanskog kantona na posljednjoj sjednici je usvojila zakon o izmjenama i dopunama zakona o šumama, nakon što je vlada ovog kantona utvrdila njegov prijedlog. Izmjenama ovog zakona ispravljena je velika nepravda, budući da su samo privrednici sa područja Tuzlanskog kantona jedini u federaciji na ovaj način bili u obavezi plaćati naknade za opće korisne funkcije šuma, kaže Husein Tokić, zastupnik socijaldemokrata u Skupštini Tuzlanskog kantona i inicijator izmjene ovog zakona. Moram prije svega da istaknem svoje zadovoljstvo sa donešenom odlukom i vlade i Skupštine Tuzlanskog kantona, s obzirom da sam ja istu podnio u decembru 2020. godine u saradnji sa Udruženjem poslodavaca Tuzlanskog kantona. Odmah nakon podnošenja te inicijative pristupilo se izradi zakonskog projekta na kojem je učestvovao bivši ministar poljoprivrede Mustafa Šakić. Kad smo preuzeli novu skupštinsku većinu i uspostavili novu vladu, ovaj zakonski projekat je ušao u 18 prioriteta ili popularno rečeno 18 mjera i evo, došlo je do konačne realizacije. Ukidanjem ovog parafiskalnog nameta značajno će se olakšati poslovanje privrednika na području Tuzlanskog kantona. Za naše privrednike znači apsolutno poboljšanje privrednog ambijenta, s obzirom da se ukida jedan parafiskalni namet koji iznosi 0,5, a od 2018. godine 0,4 na bruto prihod. Što je nonsens da se bilo koji porez pa i parafiskalni nameti obračunavaju na ukupan bruto prihod bilo koje kompanije. Prema određenim procjenama, ukidanjem ovog nameta, privrednicima sa područja Tuzlanskog kantona poslovanje je rasterećeno za oko 3,5 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou. Ovim se ispunjava još jedna 13. po redu mjera iz ekspozea premijera kantona Irfana Halilagića. Ovo je opredjeljenje vlade, smatrali smo da je potrebno u ovom momentu, obzirom na okolnosti, obzirom na činjenicu da s jedne strane uveliko nastojimo pomoći sve one kategorije koje su ugrožene, ovim činom želimo pokazati da nam je privredna bitna i da ju stojimo tu na raspolaganju. Na ovaj način Skupština i vlada žele da Tuzlanski kanton postane primjer jednog pozitivnog poslovnog okruženja, ističe Tokić, te dodaje da se u konsultacijama sa privrednicima aktivno radi i na ukidanju još jednog parafiskalnog nameta, a koji se odnosi na turističke zajednice. Koji se također obračunava na ukupan bruto prihod, što je isključivo vezano za Tuzlanski kanton, i onda to predstavlja problem u poslovanju s obzirom da pojedini privredni subjekti izbjegavaju registraciju na području Tuzlanskog kantona. Njihov je stav da će to doprinijeti ambijentu na način da će i druge kompanije i ostala privredna lica se radije sad registrirati na području TK nego što je to bilo u ovom prethodnom periodu. Ukidanjem parafiskalnih nameta stvaraju se bolje poslovne prilike, unapređuje se poslovno okruženje, što će nesumnjivo dovesti do otvaranja novih radnih mjesta.